Poštovani gledaoci, pratite emisiju Novosadska nedelja. Projekat obilaznice oko Novog Sada sa mostom preko Dunava najveći je razvojni projekat, jer će upravo ovaj projekat dovesti veliki broj investicija u narednim godinama, ocenio je ministar građevinarstva Tomislav Momirović nakon posete gradilištu. Gradonačelnik Novog Sada Miloš Vučević zajedno je sa ministrom građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Tomislavom Momirovićem i VD direktora javnog preduzeća Koridori Srbije Aleksandrom Antićem obišao gradilište na Ledinačkom putu na sremskoj strani grada gde se izvode radovi na izgradnju obilaznice oko Novog Sada sa mostom preko reke Dunav na državnom putu drugog reda broj 111. Obilazimo pripremne radove na četvrtom Novosadskom mostu koje izvode naši kineski partneri. Oni su nam izneli dinamički plan, a grad Novi Sad je spreman da pruži podršku svim radovima kroz svoje stručne službe, jer je ovo pre svega gradski most. Iz Sremske Kamenice kreće izgradnja privremenog mosta preko koga će se realizovati izgradnja glavnog mosta. Istovremeno nastavljamo sa rešavanjem imovinsko-pravnih odnosa na bačkoj strani i pripremama pristupnih saobraćajnica. Na ovaj most smo čekali 6 decenija. Podsećam da do pre 23 godine nismo imali ni jedan, jer su svi bili srušeni, a onda nam je trebalo 19 godina da vratimo sve postojeće, rekao je gradonačelnik Vučević. Ministar građevinarstva Tomislav Momirović istakao je da je u toku veliki investicioni talas u celoj zemlji na polju izgradnja, ali da ipak ne postoje lepši građevinski projekti od mostova, kako u urbanističkom, tako i u simboličkom smislu. Mostovi spajaju obale, ali i ljude. Novi Sad postaje grad mostova, doživio je neverovatan razvoj prethodnih godina i čestitam gradonačelniku novom istorijskom poduhvatu. Naša ekonomija je sada jača nego ikada i to nam daje snagu da realizujemo ovakve i slične investicije, zaključuje Momirović. VD direktora javnog preduzeća Koridori Srbije Aleksandar Antić je prilikom obilaska gradilišta naglasio da će se gradnja mosta odvijeti sa privremenog mosta, jer je to način rada kompanije, da se prvo postavi privremena konstrukcija za koja se izvode građevinski radovi, a potom nastupa izgradnja. U Novom Sadu de facto imamo 2 gradilišta, 2 mosta, a vrlo brzo ćemo obići i te radove koji se nalaze nekoliko kilometara odavde, tačnije kod Petrovaradina prema Kaću, gde se radi na izgradnje mosta koji je deo projekta Fruškogorskog koridora, rekao Antić. Pripadnicima službe bezbednosti ove nedelje uručeni su ključevi za 438 stanova u novoizgrađenim objektima u naselju Jugovićevo u Novom Sadu. Njima su ključeve uručili gradonačelnik Novog Sada Miloš Vučević, potpredsjednik vlade i ministar odbrane Nebojša Stefanović, ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Tomislav Momirović, ministarka pravde Maja Popović, ministarka za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Darija Kisić-Tepavčević, kao i državni sekretar u Ministarstvu unutrašnjih poslova Bojan Jocić. Kako je rekao gradonačelnik Vučević, nastavljen je niz zajedničkih uspešnih investicija Republike Srbije i grada Novog Sada. Ovo je i jedan vid znaka, odnosno jedan vid zahvalnosti svim pripadnicima i vojske i policije, bezbednosti informativne agencije, pravosudne straže, svih onih koji po svom poslu, pozivu mogu da konkurišu za ove stanove i zaista sam srećan i ponosan kako danas izgleda ovo naselje. Da kažem ono što se grada tiče, grad je na ovom lokalitetu investirao 1.600.000.000 dinara sam. Nismo tražili ničiju pomoć, jer smo smatrali da je nama mesto da budemo solidarni sa svojim sugrađanima, sa svojom državom i da zajednički uradimo ovako lep projekat. Da su veoma važni za društvo, oni koji posao postavljaju ispred svojih porodica, naglasila i ministarka pravde Maja Popović. Ovo je dan kada država Republika Srbija se zahvaljuje svima onima koji su u sektoru bezbednosti, onima koji svakog dana žrtvuju svoje živote i stavljaju svoj život na kocku. Stavljaju svoj posao ispred svojih porodica. Njihove porodice vrlo često ne znaju ni kada će oni da se vrate kući u toku noći, tokom nekog radnog zadatka, ne znaju kada će na taj zadatak otići. Ono što je bitno da se naglasi da je Republika Srbija upravo ovim projektom mislila na sve njih i dala doprinos tome da se sektor bezbednosti dodatno ojača. Ministarka Darija Kisić-Tepavčević izrazila je zadovoljstvo zbog toga što država brine onima koji brinu o opštoj bezbednosti, kao i zbog toga što je i ovoga puta među vlasnicima stanova koji su ključevi uručeni 5 boraca i ratnih vojnih invalida. Moment kada uzmemo
u ruke ključ našeg stana, našeg doma, jedan od najvažnijih trenutaka u našem životu i beskreno sam ponosna na činjenicu da živimo u državi koja brine o onima koji brinu o našoj sigurnosti, o našoj bezbednosti i koja im omogućava da reše jedno od najznačajnijih životnih pitanja. Također, izuzetno sam srećna što je u kompletan projekat, što su uključeni i borci, i ratni vojni invalidi, i njihove porodice koji će i ovog puta dobiti također ključe od stana. Tomislav Momirović izjavio je da su zgrade u naselju Jugovićevo zidane po najviše svetskim standardima, da je do sada u Novom Sadu završeno 1970 stanova i da će se u narednom periodu graditi još 1500 objekata. Na teritoriji cele Republike Srbije završili smo skoro 5000 stanova. U narednoj fazi ćemo u Novom Sadu graditi još 1500 stanova, u Beogradu još 3000 stanova i još više hiljada širom naše države. I ako pogledate kako izgleda sada ovo naselje gde će naši pripadnici oružanih snaga sutra živeti, morate da budete ponosni. Potpredsjednik vlade i ministar odbrane Nebojša Stefanović istakao je da Srbija ne zaboravlja na svoje heroje, na one koji, osim što brinu o svojim porodicama, brinu i o velikoj zajedničkoj porodici Srbiji. Svaki od ljudi koji dobijaju stan je spreman da štiti svoju zemlju i svojim životom. I to ne smemo da zaboravimo, baš kao što to nije zaboravio predsjednik Vučić kada je pokrenuo ovaj projekat. Kada je pokrenuo projekat koji treba da reši stambena pitanja, najvažnije pitanje, da reši pitanje gde će porodice ovih ljudi biti smeštene i da dobiju tu veliku sreću u svom životu. On se zahvalio gradu Novom Sadu na tome što je za naselje obezbedio najsavremeniji mobilijar i na tome što je planirano da u tom delu grada budu izgrađeni škole i vrtići. U centru grada je počela primjena novog režima ulaska u pešačku zonu zbog gradnje podzemne garaže u ulici Modene. Pojedine bašte kafića iz ove ulice su premeštene ili u ulicu Ilije Ognjanovića ili na Trg Slobode. Grad je doneo odluku da se omogući izgradnja 4 javne garaže. Radovi su počeli u ulici Modene. Podzemna garaža ulice Modene na 3 etaže moći će da primi 267 automobila. Od toga 14 parking mesta biće za osobe sa invaliditetom, a 8 mesta biće predviđeno za električna vozila. Pre početka radova na podzemnoj garaži ulice Modene izmašteno je taksi stajalište na bulevar Mihajla Pupina, izvađene su sadnice zelenila, koje će po završetku radova biti vraćene tokom parternog uređenja. Pored ove, u pripremi izgradnja još jedne javne garaže. Premeštanje vodovodnih cevi bi trebalo da traje 60 dana, koliko će trajati izmeštanje kanalizacionih cevi. Osim njih, posla će imati i radnici koji će biti angažovani na radovima u vezi sa toplovodom, elektromreži, telekomunikacijnoj mreži i drugim poslovima. Saobraćaj će se u delu radova obustavljati u skladu sa dinamikom radova. Tako će svi vidovi saobraćaja, sem pešačkog, biti zabranjeni ulice Modene od bulevara Mihajla Pupina do Zmaj Jovine i ulica Kralja Aleksandra i u slepom delu ulice Ilije Ognjanovića. Planirano je da radovi na podzemnoj garaži i parternom uređenju traju maksimalno 2 godine. Kompanija Garaža Modena je vlasništvo preduzeća javne garaže koju je osnovao koncesionar koji će upravljati sa 3 podzemne i jednom nadzemnom garažom u Novom Sadu tokom 40 godina. Većinski partner u ovoj koncesiji je austrijski partner Bestin Parking koji ima 65% i Novosadska Inobačka. Naplata parkiranja kod štranda počela je u sredu 1. juna. Parkinzi oko štranda imaju 800 mesta, navodi parking servis, i ona će biti pod naplatom od 7 do 21 čas, a nalaze se na sledećim lokacijama. U Fruškogorskoj ulici, kod okretnice autobusa, dakle glavni ulaz. Na bulevaru Despota Stefana, od Fruškogorske do Šekspirove ulice. Na platou kod Mostogradnje, kod Mosta Slobode, od bulevara Despota Stefana do Sunčanog keja, ispod mosta. Prostor ispod navoza na Most Slobode, severno od bulevara Despota Stefana. Dnevna karta po ceni od 35 dinara može se platiti slanjem SMS-a na broj 8213.
Javno-komunalno preduzeće Parking Servis završilo je radove na rekonstrukciji parking mesta na Bulevaru Oslobođenja. Rekonstruisano su parking mesta sa desne parne strane bulevara od raskrsnice sa Bulevarom Kralja Petra I. do raskrsnice sa ulicom Novosadskog sajma. Veliki broj parking mesta na ovom potezu je zbog vremena, atmosferskih uticaja, korena drveća bio u lošem stanju, što je uticao na kvalitet i bezbednost parkiranja. Ovom prilikom je obnovljeno 125 parking mesta za opšte korisnike i 7 parking mesta za vozila osoba sa invaliditetom. Podsjetimo da je parking servis u prethodnom periodu obnovio parkirališta na Bulevaru Oslobođenja i to od Bulevara Jaše Tomića do Bulevara Kralja Petra I. sa obe strane i na tom potezu urađeno 350 parking mesta. Posle toga urađena je i leva neprna strana na Bulevaru Oslobođenja od Bulevara Kralja Petra I. do ulice Pa Pavla kada je urađeno 130 parking mesta. Novosadski noćni bazar biće održan u petak 3. juna od 18 do 24 sata na Riblje pijaci u Novom Sadu. Organizatori poručuju da pripremaju najkvalitetniju ponudu izlagača i najbolju zabavu u gradu. Svojim entuzijazmom i željom da u Novom Sadu u prijatnoj atmosferi ponudimo nesvakidašnju mogućnost da svi zainteresovani posete bazar duže od 4 godine, pružamo mogućnost svima koji to žele da se upoznaju sa radom i gastronomskim i umetničkim proizvodima naših proizvođača i izlagača. Novosadski noćni bazar ponovo je redovna manifestacija. Koncept našeg bazara je rad sa malim proizvođačima i možemo da se pohvalimo da smo počeli sa 160 izlagača po događaju, a da ih danas imamo i do 330. Za svaki događaj imamo listu čekanja jer prostor ne može da isprati interesovanje izlagača, kažu organizatori. Da svaki događaj ima smisla govori posjećenost koja je procenjena na 4000 posetilaca po događaju. Period promotivnih cena voznih karata za brzi voz Soko od Beograda do Novog Sada, dakle i obrnuto, biće produžen, a cena vožnje u jednom smeru za ovu relaciju od 1. juna iznosi 400 dinara. Na online kupovinu popusti svakako 5%, a mesečna karta za neograničen broj vožnji koštaće 6.874 dinara. Soko se obraća kao Intercity voz koji za 36 minuta prelazi udaljenost i staje samo na jednoj stanici, kao i Regio Express voz koji navedenu udaljenost prelazi za oko 48 minuta i staje na 7 stanica. Povratna karta za najsavremeniji voz regionu iznosit će 800 dinara, saopštuje Srbija voz. Imajući u vidu da regio vozovi predstavljaju okosnicu saobraćaja i izbor najvećeg broja naših građana zbog rasporeda stanica i vremena putovanja na relaciji Beograd-Novi Sad, cena karte drugog razreda u jednom smeru iznosi 393 dinara, povratna karta za ovaj tarifni rang voza biće svega 628 dinara. Kako je otvaranje brze pruge oblasti između Beograda i Novog Sada postala jedinstveno tržište rada, čiji dalje razvoj zahteva i veću mobilnost radne snage, Srbija voz je obezbedio i posebne uslove za prevoz zaposlenih. Cena mesečne pretplatne karte za regio voz iznosit će 6.874 dinara, što je za čak 48% niže za radnike koji koriste voz kao prevozno sredstvo u odnosu na ukupnu cenu pojedinačnih karata na mesečnom nivou koje su bile dostupne tokom promotivnog perioda. Karte se mogu kupiti na putničkim blagajnama i kartomatima, a kupovinom online na sajtu Srbija voza ili putem mobilne aplikacije obezbeđen je i dodatni popust od 5%. Pored toga što će građani do kraja juna moći da se voze brzim vozom Soko po ceni od 400 dinara u jednom smeru, putnici za Novi Sad moći će da računaju i na 12 sati besplatnog parkinga na novo otvorenom parkiralištu kod železničke stanice Novi Beograd. Srbija voz je za relaciju Beograd-Novi Sad obezbedio više od 60 polazaka dnevno, a vozovi razdaljenu između ova dva grada prelaze u zavisnosti od klase za najviše sat vremena. Iskrsao mi je hitan sastanak u Novom Sadu i naravno uzeo sam Soko voz koji najbrže može da vas odveze od Beograda do Novog Sada. Mnogo sam ponosan na ono što smo uradili. Prethodna dva meseca više od 300.000 ljudi se vozilo ovim vozom. Ali moramo još mnogo toga da uradimo. Moramo da popravimo komunikaciju sa našim putnicima. Ne sme da se dešava da ljudi kupe karte za Soko vozove, a da ne dobiju uslugu koju su platili. Ne sme da se dešavaju kašnjenja. Vozovi moraju da budu čisti. Molim ljude također da vode računa o ovim vozovima. Ovo su naši vozovi. Ovi vozovi pripadaju nama. I ako mi ne budemo vodili računa o njima, oni
neće dugo ostati u ovakvom stanju. Ovo su najbolji evropski vozovi, ovo je najbolja železnička infrastruktura u istočnoj Evropi i moramo svi zajedno da je sačuvamo. A železnička preduzeća i mi u ministarstvu ćemo se potruditi da maksimalno poboljšamo uslugu ovim vozovima. Novosađani se sa setom sećanju 70. i 80. godina prošlog veka, kada je naš grad po bogatstvu i kvalitetu života nije zaostajao za evropskim lokalnim samoupravama. Simbol tog progresa bio je Most Slobode. Most Slobode je najveći novosadski most. Sagrađen je 1981. godine u vreme snažnog privrednog poleta Novog Sada. Tokom 60. i 70. godina 20. veka stvoreni su uslovi da se grad postepeno širi na Sremsku stranu, to jest na područje Mišeluka i dalje prema padinama Fruške gore. Tadašnje gradske vlasti su htele da izmeste tranzitni saobraćaj iz centra grada, pa su sagradile niz saobraćajnica, između ostalih železnički most, bulevar 23. oktobra i Most Slobode, kojim će spojiti obale Novog Sada i Sremske Kamenice. Projektanti mosta bili su akademik Nikola Hajdin, Gojko Nenadić i Predrag Želalić, a glavni izvođač radova je bila Mostogradnja iz Beograda. Pored domaćih firmi, za izradu čeličnih komponenti bile su angažovane i strane kompanije iz Budimpešte i Ciriha. Most je izveden u sistemu kosik zatega sa dva pilona. Piloni su visine 60 metara i postavljeni su na međusobnom rastojanju od 360 metara. Konstrukciju mosta nosi 48 čeličnih kablova, odnosno zatega. Dužina konstrukcije mosta je 1382 metra. Radovi su počeli 22. septembra 1976. godine, kada je poboden prvi šip na levoj obali Dunava. Gradnja mosta trajala je 5 godina. U konstrukciju saobraćajnice ugrađeno je 30.000 kubnih metara betona uz 2150 tona betonskog vožđa, kao i 10.000 tona čelika. Gradnja mosta trajala je 5 godina i za saobraćaj se koristio 23. oktobra 1981. godine. Svečano ga je otvorio tadašnji gradonačelnik Jovan Dejanović. Tada je i dodeljeno ime Most Slobode jer je izgrađena 37. godišnjicu oslobođenja Novog Sada u Drugom svetskom ratu. Služio je interesima Novosađana 18 godina, kada je 3. aprila 1999. godine srušen u NATO agresiji na Saveznu Republiku Jugoslaviju. 4 godine kasnije počela je obnova Mosta Slobode i pristupnih saobraćajnica koje su bile oštećene u vreme bombardovanja. Rekonstrukcija je koštala 40 miliona evra i trajala je 2 godine i 22 dana i završena je u oktobru 2005. godine. Nadamo se da će obnovljeni Most Slobode dočekati barem svoj 50. rođendan. Gradonačelnik Novog Sada Miloš Vučević primio je ove nedelje u gradskoj kući ambasadora države Libije, njegovu ekscelenciju Mohameda Galbuna, koji je u prvoj zvaničnoj poseti našem gradu. Gradonačelnik Miloš Vučević je poželeo dobrodošlicu u Novi Sad i uspešan rad tokom mandata. Sagovornici su se saglasili da Srbija i Libija neguju dobre i prijateljske odnose, te da postoje mogućnosti za razvijanje saradnje. S tim u vezi istaknuta je važnost povezivanja privrednih komora dve zemlje, kao i prezentovanje privrednih potencijala na sajamskim manifestacijama. Ambasador se zahvalio na gostoprimstvu, istakavši da će se u svom radu zalagati za produbljenje prijateljskih odnosa dve zemlje, kao i to da je ambasada države Libije otvorena za saradnju u različitim oblastima sa naglaskom na sektoru poljoprivrede i visoko obrazovanje. Pokrajinska vlada izdvojila je gotovo 30 miliona dinara za podršku tradicionalnim verskim zajednicama u Vojvodini. Novac je namenjen za graditeljsku i naučno-istraživačku delatnost, a svečano potpisivanje ugovora organizovano je u Muzeju Vojvodine. Pokrajinska vlada i ove godine nastavlja finansiranje verskih zajednica u Vojvodini. Tim povodom pokrajinska sekretarka za kulturu, javno informisanje i odnose s verskim zajednicama Dragana Milošević istakla je da je obaveza vojvođanske vlade da čuva identitet svake nacionalne i konfesionalne zajednice na teritoriji pokrajine.
Pre svega kontinuirana podrška pokrajinske vlade, ali i Sekretarijata za kulturu i javno informisanje i odnose sa verskim zajednicama zapravo je dokaz, ali u isto vreme i obaveza naravno da pre svega i ovim javnim konkursima čuvamo kako nacionalni, konfesionalni, kulturni, ali i svaki drugi identitet. Ono što jeste specifičnost Vojvodine jeste viševekovna verska kultura koja zapravo čini najjaču sponu među različitim nacijama, istovremeno ih obavezujući da neguju kulturu tolerancije, međusobnog uvažavanja, ali da čine zapravo skladan zajednički život na ovim prostorima. Iz tog razloga pokrajinska vlada i ovaj put sa ponosom, to ističemo, ove godine izdvojila trostruko veća sredstva nego što je to bila naravno podrška prethodnih godina. Ranih godina od kada je osnovan sektor za verske zajednice, ali i javni konkurs kao takav, iznos, odnosno budžetska sredstva koja su bila izdvajana za ovu namenu iznosio je 10 miliona dinara. 2022. godine je to iznos od 30 miliona dinara. Pokrajinska vlada je u 2022. godini izdvojila novac za 54 projekta u okviru Bačke, Banatske i Sremske eparhije Srpske pravoslavne crkve, kao i za biskupije Rimokatoličke crkve, Evangeličke hrišćanske crkve, Reformatorske hrišćanske crkve i Slovačke evangeličke crkve. Također pokrajina je podržala i rad Rumunske pravoslavne crkve, Islamske zajednice i Jevrejske zajednice. Turizam u Vojvodini oporavlja se nakon epidemije, pa je broj noćenja veći za 51% nego lane, a slobodnih mesta gotovo da nema u Novom Sadu i Subotici, gde će u naredna dva meseca biti održani Exit i Palički filmski festival, izjavio pokrajinski sekretar Nenad Ivanišević, predstavljajući novi jedan konkurs za dodelu oznake Najbolje iz Vojvodine. Oznaku Najbolje iz Vojvodine dobijaju najkvalitetniji pružaoci usluga u oblasti turizma, programi, manifestacije, kao i industrijski, sanatski i proizvodi domaće radinosti. Prestižna oznaka je uspostavljena 2004. godine, a nakon pauze obnovljena prošle godine. Dobitnici oznaka se ujedno postiču da usluge podignu na više nivo i time na najbolji način turistima promovišu Vojvodinu, navodi Ivanišević. Radimo zato što pre svega imamo čime da se ponosimo i u Srbiji i u Vojvodini kao sastavnom delu Srbije, a hoćemo da ljudima koji dobiju ovo priznanje, to tako ga nazovimo, omogućimo bolju prodaju svojih usluga, jer ukoliko ponovimo rezultat iz 2019. godine da je u Vojvodini bilo 500.000 turista, ukoliko 1% ljudi se odluči da prenoći u tom objektu, kupi taj proizvod ili posti tu manifestaciju, to je 5.000 proizvoda, 5.000 noćenja. I jasno je naše opredeljenje da hoćemo da ispromovišemo najbolje od najboljih u Vojvodini i mi ćemo kroz ovu kampanju da reklamiramo oni koji su dobili prošle godine. Konkurs za oznaku Najbolje iz Vojvodine biće otvoren dva meseca. Dobitnici će taj znak nositi 3 godine, rekla Ana Radonis, kompanija Jugoinspekt, koja sa turističkom organizacijom Vojvodine kontroliše kvalitet proizvoda i usluga koje taj znak nosi. Ana Radonis pozvala zainteresovane da se prijave u što većem broju. I pozvala bih da ove godine se što veći broj učesnika prijavi, jer mislim da imamo puno toga što vredi i što zavređuje ovaj znak Najbolje iz Vojvodine, da se negde prijave i da budu izabrani, jer mislimo da prosto vrede i da treba da postanu prepoznatljivi. Prijave na konkurs i konkursna dokumentacija se dostavljaju na adresu DO Jugoinspekt Novi Sad, a sam konkurs se sprovodi u saradnju sa Turističkom organizacijom Vojvodine. Ja se nadam da će ova godina biti plodonosnije nego prethodne iz razloga što Vojvodina, ako nečemu može da se pohvali, to je zaista raznovrsnim manifestacijama. Mi ih u neko normalno vreme imamo preko 1200 i mi to redovno sakupljamo i objavljujemo na našem sajtu. S obzirom da smo prošle godine eto, imali preko 20 kandidata, verujem da će ove godine konkurencija biti žešća i da ćemo imati još više dobitnika ove prestižne nagrade. Konkurs je otvoren do 31. jula, a kompletna dokumentacija je javno dostupna na web sajtu Pokrajinskog sekretarijata za privredu i turizam, kao i na mobilnoj aplikaciji sekretarijata. Oznaka Najbolje iz Vojvodine se dodeljuje na 3 godine, a nadzor se sprovodi svake godine. Gradonačelnik Novog Sada Miloš Vučević povodom Svetskog dana bicikala došao je danas na posao tim prevoznim sredstvom.
Danas je svetski dan bicikala i zato sam jutro seo na svog omiljenog dvotočkaša i njime se zaputio na posao. Prelepo junsko-novosadsko jutro sam doživao na potpuno drugi način i s vizije bicikliste sve bliže i jasnije primetio sam sitnice koje su iz kola nevidljive, a i sam naš grad deluje nekako još lepše i uređenije. Sugrađani, pozivam vas da biciklističku svest podignemo na još viši nivo. Novi Sad jeste srpska prestonica bicikala, ali benefit vožnje na dva točka izuzetan. Lako je, ne košta ništa, ekološki odgovorno, a možda ćete kao ja jutro i radni dan započeti puni elana i energije, napisao je na svom Instagram nalogu gradonačelnik Vučević. U našoj zemlji gotovo 40% stanovnika su pušači, a zbog korišćenja duvana prevremeno umre njih 15.000, pokazuju istraživanja Novosadskog doma zdravlja. Pušenje je štetno i za one koji su u blizini pušača, upozoravaju lekari na Svetski dan bez duvanskog dima 31. maja. Tim povodom se u Novosadskom tržnom centru Promenada održan je karavan zdravlja, dan za zdravlje, na kom su posetioci mogli da dobiju stručne savete za odvikavanje od pušenja. Od muzike, preko teatra, filma, književnosti, programa za najmlađe do gastrokultura, ovaj festival biće jedinstveno iskustvo u prirodi za prisutne, a svi događaji su besplatni. Među evropskim vilama festival će okupiti Gothic vilu, Tariju Turuner, Jenniferom Ace of the Base, vile klasične muzike violiniskinju Tabea U. Zimmerman i violiniskinju Simone Lamsa, koja će nastupiti sa orkestrom Kamerata Akademika. A od regionalnih vila na festivalu će nastupiti Kaliopi, Natali Dizdar i Amira Medunjanin uz Vojvođanski simfonijski orkestar. Veliki trud je uložen da se organizuje jedan ovakav programski, raznolik i produkcijalno zahtevan festival. Neke umetnice prvi put gostuju kod nas, tako da celokupan događaj zaista ne bi trebalo propustiti, posebno zato što se odvija u bajkovitom ambijentu Vrdnika. Kao jedno novo iskustvo, nadamo se da će ovaj festival biti još jedan legatski projekat Evropske prestonice kulture. Inače, čitav luk heroine koji traje do 12. juna posvećen je ženskom stvaralaštvu i upravo inspirisa našim velikanima iz svojih oblasti delovanja, a izrazom su zastupljene raznovrsne umetničke discipline, rekla je programska direktorica Fondacije Novi Sad Evropska prestonica kulture Sara Vuletić. Među domaćim vilama naći će se glumice Anica Dobra, Nataša Topušković i novinarka Nataša Miljković, koja će čitati deci bajke, potom glumica Nataša Ninković, koja stiže sa predstavom Prah u adaptaciji i režiji Veljka Mićunovića, zatim junakinje plesnih predstava Udade se Živka Sirinkićka i Teorija relativiteta, kao i književnice koje će se predstaviti u okviru programa Milici u pohode i autorke slikovnice Vruška bajka Jovane Kalauzov-Rebe. Meni je zanimljivo da je čak i danas, u 21. veku, žena koja odluči da bude samostalna, duhovno, materijalno, da bude nezavisna, da sledi svoje snove i da piše poeziju, hrabra sama po sebi. Sada možemo samo da zamislimo koliko je hrabrosti trebalo za tako nešto sredinom 19. veka u jednoj malograđanskoj sredini, u gradiću kao što je Vrdnik, gde je Milica bila upravo ono što jeste, jedna idealiskinja, žena koja je svim srcem verovala u snove o nekoj boljoj državi i o nekom boljem svetu, koja je pisala poeziju. Ljudi su je zvali Fruškom Bilom i verovali su da ona ima neke čudne sklonosti da stvara kakve druge žene nisu imale, a to je zapravo bila samo njena sposobnost da se neprestano obrazuje, rekla je književnica i autorka Fruške bajke Jovana Kulazov-Reba. Festival Bila obuhvatit će zonu za najmlađe. Poligon spretnosti, igre poput bilijara nogom, frizbije i puštanje zmajeva na vetru, poseban deo koji će biti fokusiran na edukaciju dece na temu finansijskog opismenjavanja. Povodom organizacije festivala Vila, javno gradsko saobraćajno preduzeće Novi Sad obezbedilo je besplatan prevoz na relaciji Novi Sad-Vrdnik, Fruški terme Novi Sad, za dane trajanja festivala od 3. do 5. juna. Prevoz će se obavljati iz Novog Sada sa železničke stanice, dakle plato ispred ulaza u železničku stanicu, do hotela Fruške terme u Vrdniku. Prvi put na sceni Srpskog narodnog pozorišta jedan od najznačajnijih reditelja u regionu, Haris Pašović, postavit će dramsku predstavu Mefisto po romanu Klausa Mana.
Predstava je jedan od najznačajnijih projekata Novog Sada kao evropske prestonice kulture u okviru programskog luka Tvrđava mira, a upravo ovim značajnim umetničkim poduhvatom biće spuštena zavesa na veličanstvenu 161. sezonu najstarijeg nacionalnog teatra. Predstava Mefisto, koja će biti izvedena 12. i 14. jula, okupit će preko 40 aktera, uz velikane srpskog glumišta Mirjanu Karanović i Mijedraga Krivokapića, koji će nakon 30 godina ponovo biti na sceni Srpskog narodnog pozorišta, rame uz rame sa prvacima drame SNP-a Gordanom Đurđević-Dimić, Jelenom Antonijević i mnogim drugima. Velika je za mene čast i radost raditi u gradu u kom sam umetnički formiran, gde sam završio akademiju, ali i posebna čast raditi u najstarijoj pozorišnoj instituciji na Balkanu sa zaista sjajnim umetničkim ansamblom, ističe reditelj Haris Pašović. Pozorišni spektakl u umetničkom i produkcijskom smislu, koji se ne sme propustiti i dolikuje godini titula Evropske prestonice kulture. Autentičnost ovog dela nikada nikoga ne ostavlja ravnodušnim. Šta više, uveren sam da, zahvaljujući najvećim regionalnim umetničkim imenima evropskog kalibra u najstarijem nacionalnom teatru, ovo će biti predstava koja se pamti, objašnjava direktor fondacije Novi Sad Evropska predstavnica kulture Nemanja Milenković. Sjajna sezona Srpskog narodnog pozorišta započeta spektakularnom operom Aida pod otvorenim nebom uz 12 premijernih izvedbi, dva nova festivala, nebrojenim pozorišnim nagradama završit će se ovim specifičnim projektom koji obuhvata impozantne podele, veliki ansambl, aktualnu tematiku i značajnu koprodukciju. Danas u Novom Sadu sunčano i veoma toplo, vetar slab promenjiva, najviša dnevna temperatura do 30 stepeni. Indeks UV zračenja će biti 8,4, što spada u vrlo visoki rizik, pa se preporučuje korišćenje sunčanih naočara i zaštitne kreme, prekrivanje tela tkaninom, korišćenje šešira, izbjegavanje izlaganja suncu od 11 do 16 časova, a potrebno je obratiti dodatnu pažnju jer nezaštićena koža brzo crveni. U subotu također veoma toplo, uz temperaturu do 31 stepen. Mogući su i pljuskovi sa grmljavinom. Nedelja ponovo pretežno sunčana, uz temperaturu do 30 stepeni. U ponedeljak i utorak sunčano i malo svežije. Oba dana minimalna temperatura biće oko 16, a maksimalna 27 stepeni. Očekuje se da će biometeorološke prilike biti povoljne za većinu hronično obolelih i osjetljivih osoba. Oprez se savjetuje kardiovaskularnim bolesnicima i asmatičarima. Moguće su blage meteoropatske reakcije. I ne zaboravite, danas i sutra pravi spektakl na Trgu Slobode, dakle internacionalno takmičenje u basketu 3x3 Novi Sad Ultra Challenger. Dakle, dođite da bodrite našu ekipu. To bi bilo sve što smo vam pripremili za ovu nedelju. Doviđenja i vidimo se sljedećeg petka, tačno u 16 časova i 5 minuta.